Velika energetska zavisnost Evrope od Rusije sada se odražava ne samo na ekonomskom, već i na političkom planu, kaže u razgovoru sa kolegom Brankom Mikašinovićem, potpredsjednik za spoljnu politiku i pitanja odbrane u Vašingtonskom institutu Cato, Ted Carpenter. Well, first of all, Russia does have a great deal of energy leverage with regard to Europe. U kontekstu energetske krize Rusija ima veliki utjecaj na Europu. Sjedinjene Države su upozoravale svoje evropske saveznike na takav razvoj događaja još 1980-ih, to jest da će se orijentacijom na ruski gas stvoriti velika energetska zavisnost Europe od Moskve, što se sada odražava ne samo na ekonomskom, već i na političkom planu. Naime, Rusija svojim ponašanjem šalje poruku da tesna saradnja Evropske unije sa Sjedinjenim Državama u pogledu takvih pitanja kao što je učlanjenje Ukrajine i Gruzije u NATO može da ima veliku cenu. Evropa je u teškoj situaciji jer je Rusija njen jedini snabdevač prirodnim gasom. Energetska kriza će intenzivirati napetosti ne samo između Vašingtona i Moskve, one su i onako na visokom nivou posle rata u Gruziji, već i sa Evropskom unijom i našim saveznicima, i nisam siguran da je dugoročno gledano to mudra ruska strategija. Na pitanje kakvu politiku bi administracija novoizabranog predsjednika Baracka Obame mogla da usvoji u cilju unapređenja odnosa sa Rusijom, Carpenter kaže da su i Moskva i Washington povlačili nepoželjne poteze u međusobnim odnosima. I certainly hope that the Obama administration will take steps. Sjedinjene Države i NATO su pokazali slabo razumevanje za interese Rusije, ne samo u pogledu Ukrajine i Gruzije, već i ranije u pogledu Baltičkih republika, a zatim po pitanju Kosova, uključujući mimoilaženje ruskog veta u Savetu bezbednosti da bi se osigurala nezavisnost Kosova. S druge strane, Rusija se također ponašala na provokativan način zajedničkim vojnim manevrima sa Venecuelom, zatim nagoveštajem mogućnosti uspostavljanja vojne baze na Kubi, što provocira Vašington. Mislim da bi Obama mogao da preispita celu situaciju i zacrta novi pravac politike. Komentarišući pokušaje predsjednika Srbije Borisa Tadića da održi dobre odnose i sa Zapadom i sa Rusijom, Ted Carpenter kaže da ga to podsjeća na žonglera koji pokušava da održi balans dok vetar duva. To je veoma težak zadatak. Tadić sa punim pravom nastoji da sačuva dobre odnose sa Zapadom, Vašingtonom i Evropskom unijom, kao i sa Moskvom, ali će to biti sve teže. Evropska unija će vršiti pritisak da Srbija sarađuje sa politikom unije prema Rusiji. To će staviti Beograd u raskorak sa Rusijom, sa kojom nastoji da izgradi tešnje ekonomske pa i političke veze. Potpredsjednik instituta Cato Ted Carpenter kaže da će spoljnopolitički prioriteti Obamine administracije biti ekonomska kriza i važna spoljnopolitička pitanja kao što su ratovi u Afganistanu i Iraku. To znači da će potpredsjednik Joe Biden i državna sekretarka Hillary Clinton imati veći uticaj u određivanju spoljne politike prema Balkanu nego što bi inače bio slučaj. Obama verovatno neće lično intervenisati po tim pitanjima, jednostavno stoga što ona nisu prioritetna. I drugo, novoizabrani predsjednik tokom predsjedničke kampanje nije posebno ukazao da se ne slaže sa dosadašnjom politikom predsjednika Busha i Clintona prema Balkanu. Thank you.